Mimohodom, kroz centar grada nekoliko stotina Banovićana odalo je počast srebreničkim žrtvama genocida. Uz poruku da se genocid ne zaboravi i nikome ne ponovi, Banovićani su u bijelim majicama i sa simbolima srebreničke patnje pokazali svoju ljudsku solidarnost sa srebreničanima i srebreničkim majkama koje danas pate. Žene, omladina i svi građani koji nisu danas mogli otići tamo, a duboko osjećaju šta znači 11. juli i za Srebrenicu i za sve nas i su došli tu da nas podrže jednom dostojanstvenom šetnjom, evo, na jedan tih i dostojanstven način izrazimo podršku svima onima koji su, počast onima koji su poginuli, a i nekakvu solidarnost sa majkama i svim ostalima koji su preživjeli i kojima je današnji dan vjerovatno i sigurno najteži dan svakoga mjeseca i svake godine. I ovogodišnji mimohod posvećen obilježavanju 21. godišnjice genocida u Srebrenici u Banovićima su organizovale Asocijacija žena i mladih općinskog odbora Stranke demokratske akcije. Mimohod su građani propratili mirno, dostojanstveno i stojeći.